Daleko od reflektora, glamura od više milionskih ugovora i svega što prati profesionalni sport, ali sa onim što je u osnovi najvažnije, željom da zaigraju na smotri najboljih evropskih selekcija, 7 timova, sastavljeno od dečaka i devojčica starosti od 13 do 15 godina, uzelo je učešće u kvalifikacijama za kadetsko evropsko prvenstvo, održanim u Beogradu. Među njima je bila i selekcija Srbije, sa daleko manje iskustva od svojih vršnjaka, ali sa namerom da pokaže koliko je ovaj sport u zemlji u kojoj nije naročito popularan, kroz njih napredovao. A napredovao je poprilično. Iako je prva bejsbol utakmica u Beogradu odigrana između dva svetska rata, a prva ekipa pod imenom Partizan osnovana početkom 90-ih, sve do poslednje decenije nije postojao pravi teren za bejsbol u Beogradu. Polje snova za sve ove dečake i devojčice svoj pravi oblik dobilo je upravo zahvaljujući ovom takmičenju. Beogradu je ukazana velika čast od Evropske bejsbol konfederacije, ali je i nagrada za sve što je učinjeno u prethodnim godinama, uz ne malo muke i rada. Mislim da je odličan turnir, evo ja dolazim ovde 15 godina i mogu reći svaki puta kad dođem da je na stadionu nešto novo, da se nešto dograđuje, da je igralište sve bolje i bolje i ovo je po meni jedan veliki korak za srpski bejsbol i ja se nadam da će se stadion i dalje nastaviti dograđivati ovako kako se radi, da će biti još bolji i da ćemo u budućnosti imati nekakve seniorske evropske turnire, a ne samo ove turnire nižih kategorija. Organizatori su se pobrinuli da vrlo strogi zahtevi Bejsbol konfederacije budu ispunjeni do poslednjeg, te stoga nije bilo zamerki, a Beograd se ponovo pokazao kao odličan domaćin. Ja sam zadovoljan skroz, evo ja sam razgovarao i sa ovim delegatima, tehnički u biti to je na njima i najviše da daju ocjene oko toga, ali uglavnom su zadovoljni, sve funkcionira, sve radi, mi imamo taj play by play koji ide preko interneta, koji isto tako savršeno funkcionira, tako da stvarno od svih ekipa s kojima sam razgovarao nema nikakvih primjedbi, nikakvih problema, gostoljubivi se kao uvijek u Srbiji, tako da nema nikakvih problema oko toga. Naravno, bez pomoći zaljubljenika u ovaj sport, koji su duži niz godina u Beogradu, a dolaze iz zemalja u kojima je bejsbol veoma popularan, teško bi se napravio napredak. Jedan od njih je Tomojuki Tsumi, već gotovo 2 decenije stanovnik Beograda, koji je razvoj bejsbola u Srbiji pratio od najranijih početaka, a zahvaljujući kom su mlade nade ovog sporta imale priliku i da se upoznaju sa profesionalnim bejsbolom u Japanu, koji je tik iza Major League bejsbola. Vidio sam nešto nekoliko desetak godina, recimo, da velika promjena, recimo. Svaki dan oni igraju bolje, pa recimo oni igraju su danas baš bolje nego prekojučer, recimo. Našli smo najbolji način za sada Srbija i nekako idemo negdje, bejsbol je mnogo popularan, može da gleda neki visoki nizak, kako se kaže, nivo. Onda mi smo odlučili da idemo u Japan, on je bio super stvarno, oni su vidjeli sve kako ide bejsbol, da pravi mnogo popirana, onda mislim da je bio veliki put tada za njih. Veliki doprinos dao je i čovek koji se nakon koledž karijere iz Kalifornije uputio za Beograd, grad koji je želeo da upozna nakon svih priča prijatelja studenata iz Srbije. Naravno, nije mu teško palo da se zadrži. Pa ja sam Kit Korone, ja sam sa Dorčala, živio sam ovde 7 godine, manje više, to je to. Iako samo nekoliko meseci provodi sa najmlađim ljubiteljima bejsbola u Srbiji, pečat njegovog rada već se vidi. Najveću prepreku prevazišao je tako što je sam naučio srpski jezik, ali drugu jednostavno ne može. Jedan Kit Korona nije dovoljan. Jeste malo teško, ali znaš, preko zime je teško bilo gde. Čak i u Kaliforniji je teško da igra bejsbol. Ja mislim da ovi klinci igraju cela godina i to je težak da igraš bilo koji sport cela godina, ali kad dolazim ja i Bill i bilo koga ko zna malo bejsbol, onda to je lakše, naročito za bejsbol. Mi imamo obično, gde ja sam trener na koledž, mi imamo 6 treneri. I to je obično, to je možda manje. Pred kvalifikacije za evropsko prvenstvo, Kit je ipak imao pomoć. Pored trenera Nikole Vučevića, koji već decenijama deci otkriva čari bejsbola, pripremama je prisustvovao i Bill Persy, član trenerske organizacije Major League bejsbola, zadužene za razvoj ove igre u svetu. Bili smo u Banje Vrujici isto, ali to je bilo pre 2 nedelje. I sad pre nedelje, pre nego što počeo turniru, to je bilo svi u Beogradu i to je bilo odlično. Ali pripremu u Banje Vrujici je bilo baš super, svi su bili tamo, mi smo imali Bill iz MLB-a i to je bilo sjajno. Pripreme su dale rezultat, naporan rad uvek se isplati. Na kraju prisustvo američkog trenera najviše je značilo onima koji su i najželjniji i najspremniji da uče. Super je trener, može puno da mi pomogne oko bacanja i svima nama i mnogo nam znači pošto nema mnogo bejsbola u Srbiji, pa što više pomoći to bolje.
Za razliku od Sjedinjenih Američkih Država, u Evropi devojčice mogu nastupati i u ovom uzrastu. Ne postoji diskriminacije, jedino merilo je učinak na terenu. Dečaci i devojčice koji su predstavljali Srbiju na ovom turniru za bejzbol su se odlučili, kako to uostalom i biva. Najzaslužniji su bili prijatelji i treneri. Pa tako što je naš trener došao u školu i napravio malu prezentaciju oko sporta i onda se mojem društvu i meni to svidelo. Društvo, putovanja i sport je zaista sjajan i nemam ništa da kažem što, ne znam, nemam zamerku nikakvog sporta i oko trenera, stvarno su divni. Prije smo ga stalno igrali u ulici i nismo znali pravila, pa je došao jedan čovjek na stadion da pokaže i mene to zanimalo i krenuo sam trenerom. Turnir u Beogradu, na kom su pored Srbije učestvovale reprezentacije Francuske, Slovačke, Slovenije, Švajcarske, Hrvatske i Velike Britanije, otvorio je princ Aleksandar Karađorđević. Poneseni emocijama pred mnogobrojnim navijačima, reprezentativci Srbije odigrali su prvi meč protiv reprezentacije Švajcarske. Gosti su takođe imali veliku podršku sa tribina, ali je Srbija ta koja je na kraju slavila, i to sa ubedljivih 12-2. U naredna dva susreta posle velike borbe ipak su slavili rivali, najpre selekcija Velike Britanije, a potom i Francuska. Iako su se u meču za polufinale kadeti Srbije borili do poslednjeg daha, tek u posljednja dva napada, Francuzi koji su bili veliki favoriti rešili su pitanje pobednika. Srpski kadeti ipak su se pobedom oprostili od takmičenja. U razigravanju savladali su Hrvatsku. Nije im bilo lako obzirom da je Hrvatska već godinama u vrhu evropskog bejzbola i može da se pohvali odličnim timovima i u mlađim selekcijama. Početak nije bio najbolji, ali su upornošću i uz malo ohrabrenja od strane trenera srpski kadeti nakon preokreta došli do druge pobede rezultatom 14-11. Prvo mesto osvojila je reprezentacija Francuske koja je u finalu savladala Sloveniju 14-9. Obe ekipe plasirale su se na naredno evropsko prvenstvo. Najbolja ekipa turnira pokupila je gotovo sve individualne nagrade. Za najkorisnijeg igrača takmičenja proglašen je Fabijan Kovač, za najboljeg bacača Jean Antonak, a za najboljeg udarača Bastian Lebek. Za najboljeg defanzivca nagradu je dobio reprezentativac Slovačke Mikal Puškar. Iako ostaje žal što nisu zauzeli bolje mesto, kadeti Srbije teren su napustili uzdignute glave, dali su sve od sebe, ne zaboravivši da nije mala stvar dobiti šansu da predstavljate svoju zemlju, slušate himnu i nastupate pred svojim navijačima. To je jedno veliko zadovoljstvo i stvarno malo dece u zemlji će imati priliku to da uradi i jako mi je drago što se igralo na ovom terenu. Moje posljednje ovo kadetsko prvenstvo, ali drago mi je jako zbog toga i nadam se da će dalja generacija biti još uspešnija. Gosti su Beograd napustili zadovoljni, složni u oceni da je Srbija bila savršen domaćin, ali i mišljenja da bejzbol u regionu ne zaostaje mnogo za najboljim ekipama u Evropi. Pa gostoprinstvo tu je uvek super, tu nema drugo i mislim da je organizovano sve tako kao treba. Imamo svega, ništa nam ne fali, super nam je. Dobro se provedemo i to je to. Što se više bude išlo u škole, što se više bude radilo, a Srbija jako dobro radi u zadnje vrijeme, ja to znam. Evo dokaz je danas da su pobjedili Hrvatsku, što se vjerojatno nije dugo desilo u bilo kakvoj ovoj nižoj kategoriji. Znači stvar je samo brojke, razlike između nas i Nizozemaca, Čeha, Italijana koji su recimo vodeći u Evropi u tome što oni imaju u svom zahvatu puno više djece, samim time imaju puno bolji izbor i onda iz toga i normalno i selekcija izađe bolje. Da je bejzbol u Srbiji značajno napredovao i dobio na kvalitetu, slažu se i protivnici. Napredak se vidi, pošto ima sve bolje igrače, najviše na mladim, pošto prije što sam ja tu bio, više bili su seniori, a sad se vidi da se radi sa mladima i to dobro se radi sa mladima i da uživaju da igraju. Ipak trener srpske reprezentacije Kit Korona veruje da situacija može biti i bolja, svestan i prepreka za dalji napredak. Bejzbol je napreduje puno, naročito sa klincima. Kad sam došao nismo mogli da igramo u Italiji sa, mislim, 24 klinaca, ali sada mi imamo preko 100 klinaca u celoj Srbiji i to je jako super. Kad dolazim, ja vidim nove lice i tako to i super je. Ali treba nam još pomoć. Zato što ovdje vidiš da imamo lep teren sada, imamo klinci koji hoće da igraju, ali fala nama malo pare za treneri i tako to da da nastavimo sa klincima, zato što težak je u Srbiji, ali potrudimo se i to je najbitnije.
Vera da srpski bejsbol može da ode korak dalje postoji, možda već neke naredne godine. Jedna od dolazećih generacija zasluži im mesto na smotri najboljih evropskih selekcija. Sigurno će biti bolje i bolje. Da. Onda nadam se da će da bude više nivo u evropskoj liga. Nadam se. Za 5 godine mislim da mi ćemo imati više klinci, a nadam se da ovi nastavi da igraju, zato što sada bejsbol za odrasli sada je malo, ne znam pravi reč, ali nije baš super, ali može da bude, ali nadam se za 5 godine da mi ćemo biti šampioni ovaj turnir, kadeti. Cilj koji je ambiciozan, ali nije nemoguć. Svaki problem ima svoje rešenje, a Kid Corona veruje da zna i šta je potrebno da bi se on dostigao. Potrebno da mi imamo više klinci, zato što ovdje sada nema baš puno konkurencije između sebe i svi dolazi i hoće da igraju, ali nemaju puno saigrače. I zbog toga treba nama još klinci da igraju. Još jedan teren bi bilo sjajno, naročito u Novom Sadu, zato što imamo puno klinci tamo. Prema infrastrukturi, gledajući broj terena, njihove lokacije, izgled i upotrebnu vrednost, Slovenija i Hrvatska su daleko ispred Srbije, koja može da se pohvali samo igralištem na Adi Ciganliji. Ipak, isti problemi čini se muče sve saveze u regionu. Ja mislim da svi imamo iste još probleme, pošto najviše to što nemamo dovoljno posluha sa strane ministarstva i ministarstva za sport i to, da bi tu moglo više da se ulaže u taj šport, pošto bez nekakvog uloška teško je napraviti sljedeći korak. Prvo što bi bilo da bi trebali i profesionalni treneri da budu, da imaju vreme, ne znam, 8 sati, 10 sati da rade sa klincima. Tu mislim najviše da bi se postiglo, pošto uz neki posao i ovakve stvari raditi sa klincima na igralištima, nekad se izmučiš pa onda ne može, pa ovako bi se više bi se postiglo. Treneri i roditelji nastavit će da čine sve što mogu da obezbede uslove za rad i napredak budućim generacijama. Osim što će i naredne godine raditi sa srpskim selekcijama, Kid Corona će u nastupajućem periodu kroz svoju asocijaciju za razvoj bejsbola u Srbiji tražiti pomoć na severnoameričkom kontinentu. Zanimljivo je da se nakon otvaranja svoje dobrotvorne organizacije susreo sa prilično neočekivanim problemom. Dijaspor je bio na početku, to je bilo teško zato što nisu znali šta je to. Nisu znali da postoji bejsbol u Srbiji. I kad ja zovem neko i kažem kako se zoveš, Kid Corona, pa jel si ti Srbin? Nisam, ali hoću da pomognem. Ali sada mi imamo veći pomoć u Americi, u Kanadi. Finansijska pomoć nije jedino na čemu radi Asocijacija za razvoj bejsbola u Srbiji. Sa druge strane okeana dolaze i drugi vidovi pomoći. Pa mi tražimo donacije u Americi, zato što ako neko u Americi daje pare, daje opremu, oni ne moraju da plati porez, tako nešto. To je baš kao non-profit. Ali i također mi napravimo planovi za dece, sve kao trening i tako to. I mislim da to je odlično sada, zato što ovdje imate ljudi koji ne znaju bejsbol, toliko nisu igrali puno, ali hoće i ima želju da nastavi sa klincima i to je najbitnije, kao sam rekao i pre. Dok ovi momci i devojke koračaju svojim poljem snova, ostaje i nada da će nekog narednog leta listi uspeha srpskog sporta biti pridodata i medalja sa Evropskog prvenstva u bejsbolu. Srbija će ovog leta prvi put imati i predstavnika na kampu za 100 najtalentovanijih mladih igrača u Evropi koji organizuje Major League Baseball. Možda nije daleko trenutak kada će neki novi Jeff Samardzija predstavljati Srbiju na najvećoj bejsbol sceni. Ko zna, možda baš sad drži lopticu u rukama. I čudnije stvari su se dešavale. Ko bi rekao da dečak iz Srbije može biti najbolji teniser sveta.